Kompanija Neregelija je lider u oblasti distribucije robe široke potrošnje, farmaceutskih duvanskih proizvoda i pružanja logističkih usluga u Crnoj Gori za neke od najpoznatijih svjetskih brendova. Dio je Nelt grupe koja posluje u 7 zemalja na 2 kontinenta i zapošljava preko 3500 ljudi, ističe direktorica kompanije Neregelija Ljiljana Pižurica. Na samom početku rada Neregelije bilo nas je svega četvoro u malom iznajmljenom prostoru sa skromnim operacijama distribucije. Tokom godina, uz investicije, timski rad i sinergiju sa Neltom u drugim zemljama regiona, danas ponosno vodimo 25 portfolija. To su vodeće kompanije iz oblasti robe široke potrošnje i farmaceutskog biznisa. Pomenut ću samo neke. Mars, Philip Morris, Mondelez, S.C. Johnson, Seba Farm. Pomenut ću i Neoplantu, koja je također kompanija iz naše Nelt grupe. Implementirali su sve neophodne standarde u poslovanju i veliki su pobornici tehnologije i konstantne modernizacije procesa, kaže Pižurica. Mi danas pokrivamo celokupno tržište naše zemlje, sarađujemo sa svim kupcima i prisutni smo u svim aktuelnim kanalima trgovine. Naša distribucija dostavlja svaki dan oko 2300 naših proizvoda iz portfolija sa vremenskim rokovima od 24 do 48 sati. Iz kompanije Neregelija s ponosom ističu da su njihove najznačajnije investicije one u njihove ljude, njihovu edukaciju i razvoj. Vrlo je važan aspekt koji negujemo u našim kompanijama, aspekt mobilnosti i razmjene zaposlenih u Nelt grupi, koje imaju naravno potencijal. Vrlo sam ponosna i ovim prilikom bih istakla da je naš kolega Miloš Velimirović, direktor prode iz Neregelije, sada direktor svih operacija na tržištu Afrike. Neregelija je dio Nelt grupe, organizacionog sistema koji posluje na Zapadnom Balkanu, ali i na tržištu Afrike, u Angoli, Zambiji i Mozambiku, ističe Miloš Jelić, izvršni direktor Nelt grupe. Naravno, mi svoju djelatnost obavljamo skoro 25 godina na različitim tržištima i pokazujemo da smo sposobni i znamo da radimo svoj posao u smislu održivosti biznisa i namjera nam je, kao što je rekao gospodin Šapunjić, da kroz jasne strategije održimo to poslovanje u narednom periodu sa jednom jasnom strategijom rasta, razvoja, ulaganja pre svega u kadrove, ali ne manje važno, ulaganje u infrastrukturu, u kapacitete i nove poslovne prilike koje će nam se ukazivati na različitim tržištima. Danas u kompaniji Neregelija radi blizu 200 zaposlenih, a vrijednost imovine se procjenjuje na oko 20 miliona eura. Nastavljaju do šire oblasti poslovanja i ove godine planiraju strateško partnerstvo sa kompanijom Monteno Max. Prije nego bilo što kažem o Monteno Maxu, želio bih da vlasnicima, rukovodstvu i zaposlenima Neregelije čestitam jubilej 20 godina Nelta ili Neregelije u Crnoj Gori sa željom da ima da ih prati dobro zdravlje i još bolji i uspješni poslovni rezultati. Kompanija Monteno Max se od svog osnivanja 1999. godine u kontinuitetu bavi projekcijom razvoja sa jednim ciljem da zaokruži set usluga koje pruža po principu kompletna briga o robi klijenta. To jeste od momenta otpremanja do premanja sa mjesta iz bilo koje destinacije preko završavanja svih carinskih procedura, skladištenja, manipulacije i na kraju dostave do krajnjeg odredišta po želji ili po nalogu klijenta. Tokom 20 godina postojanja Neregelija je postala prepoznata i po društveno odgovornom poslovanju.